Prošle godine na snagu je stupio Zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju i Kikinda je bila jedna od retkih lokalnih samouprava koja je program mera uskladila sa ovim zakonom. To je urađeno i ove godine, a programom su definisani najvažniji ciljevi za razvoj poljoprivrede. Prošle godine smo opredelili 13 miliona dinara, od toga oko 8 miliona, nešto manje od 8 miliona smo realizovali, znači nismo sve ni potrošili. Bitno je da znamo da smo mi od tih nepunih 8 miliona ostvarili, uvećali na 30 miliona ukupnu vrednost tih mera i da smo imali preko 350 korisnika od tih mera. Da su to bili osiguranje useva, da su to bili bušenje bunara i tako dalje, i osiguranje useva, i kreditna podrška, i uginuće, i ostale celine i mere. Ove godine smo hrabrije malo pristupili, pa smo u budžetu već planirali 20 miliona dinara za mere ruralnog razvoja i u gradu Kikindi. Gradska uprava pokazala se kao dobar partner poljoprivrednicima. Mere koje su prošle godine dale odlične rezultate i za koje su proizvođači iskazali interesovanje, bit će dostupne i ove godine. Ukupno je 13 mera na koje proizvođači mogu da računaju. Mi ove godine planiramo kreditnu podršku u visini od 2,5 miliona dinara ćemo mi finansirati kredite, tako da korisnici mogu dobiti od izabrane banke, koju još ne znamo koja će biti, pošto moramo javnu nabavku sprovesti, oni će bez jednog dinara biti u situaciji da dobijaju sredstva na godinu dana od 250 do 500 hiljada dinara. Zapravo, možda ćemo i smanjiti donju granicu, jer nekima i ne treba toliko sredstava, nego možda malo manje, to je tek prilikom raspisivanja javnog oglasa će biti definisano. Zatim imamo drugu meru koja je isto toliko važna, svakako je osiguranje useva. Ja mislim da ne treba puno pričati o tome koliko mi štete imamo od grada, bez obzira što držimo u dobroj formi i kondiciji protivgradne stanice, nabavljamo rakete, plaćamo naknadu strelcima, opet nam se javljaju štete od grada. Za prošlu godinu to je negde preko 2000 hektara smo imali delimično oštećenje od grada i od oluje. Planirane su i dotacije za veštačko osemenjavanje krava za maksimalno 20 grla, a povraćaj koji dobijaju poljoprivrednici je 90% od potrošenog novca. Imamo nabavku kvalitetnih priplodnih grla goveda, ovaca, koze u visini od 500.000, tu 80% vraćamo po komadu, odnosno po podnosiocu do 50.000 dinara. Također imamo jedan deo koji se odnosi na živinarstvo, tu ćemo trodnevne piliće finansirati u 100% vrednosti sa nekim obavezama, naime želimo dosta dobru poznatu rasu, a to je kikinski gološijan, da finansiramo na jedan takav način, da pospešujemo proizvodnju pre svega jaja, a zatim posle i u drugom ciklusu i proizvodnju mesa, da bi neki brend koji je na dobrom putu da bi mogli da isfinansiramo. Tu je 100% kreditna podrška do 12.000 dinara po korisniku. Prošle godine poljoprivredni proizvođači bili su veoma zainteresovani za navodnjavanje. Tu je planirano kopanje bunara dubine do 40 metara, a povraćaj je 80%, odnosno po korisniku maksimalno 30.000 dinara. Finansiraće se i kupovina sistema za navodnjavanje kap po kap, gde također vraćamo 80% do 30.000 dinara vrednosti. Kap po kap postoji dve vrste, ide za voćarstvo i za povrtarstvo, pa šta god žele, i tu su veoma dobri uslovi što se tiče mogućnosti učestvovanja. Mi samo tražimo za sve to da su sa teritorije grada Kikinde, odnosno seoskih mesnih zajednica, i da imaju prijavljeno gazdinstvo. Prošle godine izbušeno je više od 50 bunara, a cilj je da ih ove godine bude 100.
Planirana je podrška za pčelare, kupovina opreme za udruženja poljoprivrednika, sufinansiranje za troškove uginuća stoke, sredstva za manifestacije na kojima se promovišu lokalne vrednosti.